به نظرم اقدام اخیر آمریکا با منی ovaj potez Amerike kao stalne članice Vijeća sigurnosti UN-a koja je na ovako otvoren način, dakle kao stalna članica prekršila jednu rezoluciju Vijeća sigurnosti UN-a, doprinosi slabljenju ugleda i vjerodostojnosti te države na svjetskom nivou. Veoma je čudno to da jedna članica, stalna članica Vijeća sigurnosti krši jednu rezoluciju za koju je, dakle, sama ranije glasala. Međutim, kao što ste i sami svjedoci, ogromna većina svjetskih zemalja, članica međunarodne zajednice, jeste iskazala svoje protivljenje ovom potezu Amerike, istovremeno naglasila svoju privrženost, odnosno da ostaju privržene nuklearnom sporazumu. Islamska republika Iran je na nivou najviših svojih zvaničnika izjavila, dakle, da od ostalih velikih sila, posebno tri evropske zemlje, Francuske, Njemačke i Velike Britanije, očekuje da garantiraju da će biti ostvareni i osigurani oni interesi koje Islamska republika Iran ima kada je u pitanju nuklearni sporazum. Islamska republika Iran je izjavila da je privržena nuklearnom sporazumu. Iran tazmin mihod az kodrat hoj Europai ke manafe mašruješ bar asos barjam ro tazmin kone.